Autoškola Lazar organizovala je takmičenje u poznavanju saobraćajnih propisa kako bi u cilju bolje edukacije motivisala svoje studente i unapredila njihovo znanje. Inače, ova autoškola već godinama unazad dobija razna priznanja i postiže najbolje rezultate na polju saobraćajne edukacije u ovom gradu. Cilj ovog takmičenja jeste da probudimo svest o propisima i o zakonima koji treba da se provode u ovoj državi kako bi fokusirali i naterali na neki način đake da se više posvete samim propisima, samim znacima i svemu što nas vodi u saobraćaju, da kažemo. Jer zbog sveukupne situacije, ne samo u gradu, već i u državi, broju nesreća, saobraćajnih nezgoda i svega što nas zadesi u prethodnom periodu, mi smo se odlučili na ovaj poduhvat kako bi samim tim olakšali našim đacima, motivisali ih i dali im povoda da se posvete više ovome. Takmičenje traje od 20. januara do 20. aprila. Novo upisani učenici do tog perioda, znači ili u tom periodu koji se upišu, imaju pravo na učešće. Kako bi dobili jedno od prva 3 mesta, znači cilj je da imaju maksimalan broj poena i da što brže urade test. Naravno, napravit će se rang u trajanju od ta 3 meseca. Prva nagrada je 30.000 dinara, druga nagrada je 20.000 i treća 10.000 dinara. Naša škola u ovom gradu postoji već pune 24 godine i samim tim svake godine organizujemo neko takmičenje, nagradnu igru ili manifestaciju. Pre par godina smo imali saradnju sa Navakom, sigurno ste čuli za Navak, i gledali smo da bar neko od naših učenika koji imaju probnu vozačku proba te rute i radnje koje se odvijaju kod njih na stazama. Naši ciljevi za budućnost jeste samo poboljšanje bezbednosti saobraćaja. Dakle, nadam se da ćemo i u budućnosti napraviti saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja kako bi poboljšali sami kvalitet vozača koji potiču iz našeg kraja, samo ne iz naše škole. Takmičenje u poznavanju saobraćajnih propisa Autoškola Lazar organizuje u saradnji sa Autoškolom Raskrsnica iz Novog Pazara. Kako kažu iz ove dve autoškole, nastavit će da motivišu svoje studente na ovaj način da više uče kako bi doprineli smanjenju saobraćajnih prekršaja kroz edukaciju svojih studenata.